Ako suprug odveze suprugu na predavanje za žene u drugi grad i ona tamo ostane i noći sa grupom u hotelu, kakav je propis? Znači, vjerojatno da se ovdje radi o gradu koji je daleko. A i ne mora biti daleko, svejedno. Nema nikakve smetnje da žena, da muž odveze, uzme ženu odavde iz Vekša, odveze u Göteborgu, u Štokholm i gore na druženju i one spavaju u hotelu, 3-4 žene spavaju u hotelu, nakon toga dođe po nju i uzme je nazad, vrati, nije problem nikakav. Jer ona nije putovala sama, mjesto gdje boravi je sigurno. Je dozvoljeno da boravi kod jedne od sestara u Štokholm? Nikakve smetnje. Tako je dozvoljeno u hotelu da spava. Sam pod uzvom da je hotel šta? Siguran, jel tako da nema, ne znam, sad, nešto što bi moglo biti u suprotnosti sa propisima islama. Da imaju nekakve kamere gdje će žene biti, ne znam, snimljene, da, jeli, nešto što je zabranjeno. A u protivnom da žena ode da prespava, nikakve smetnje nema. Tako da to nije, ako Bog da, problematično, jer nije putovala, znači, sama, a sam njen boravak na tom mjestu nije, znači, spor. Da li može moj suprug biti mahrem mojoj sestri, na primjer, ako putujemo na hadž ili u nekim drugim prilikama? Ovo je drugo. Ovo je za hadž. Ovdje je razilaženje među ulemom. Dozvoljeno je putovati na hadž bez mahrema kod jednog dijela islamskih učenjaka. To je stav Šafija i to je stav Malikija. I to je dobro Ibn Tejmije, to je dobro Ibn Hazm. Reci. Aha. E, sad znaš. A dok Hanefije i Hanbelije kažu ne može. I to je stave Buseura, i to je stave Seurija i drugi učenjaka. Pa se podijeli otprilike na pola. Ha. Pola učenjaka dozvoljava, pola zabranjuje da ide šta? Na hadž sa, kažemo, bez mahrema, mislimo sa skupinom povjerljivih ljudi, žena u društvu, gdje je sigurna, gdje se to mora biti upotpunjeno, ali nema mahrema njenog. Ima jedan dio uleme koji je dozvolio. Hanefije i Hanbelije kažu, našto Hanefije kažu, ne može ići čak bila starija. To spominje imam Ezejlaj u svome dijelu Tebinul Haqaik i Šelebi u svojim hašijama. I drugi spominju, kaže, taman bila starija. Znači, već ona ima i priteze i... Ne može ići na hadž kod Hanefija. I vallahu alem da to ispravni mišljenje. Jer imamo hadise o zabrani da žena putuje. Dobro, zašto ovo ulema onda ovolika dozvolila? Kako to Ibn Tejmije dođe da dozvoli? Oni kažu ima zabrane, ali mi imamo u šerijetu naredbu da mora obaviti šta? Hadž. Šta, čemu dati prednost? Naredbi da se obavi hadž ili općim zabranama o putovanju. To je sad, čemu dati prednost? To je I onda zato je to mišljenje, kad bi žena ošla na hadž bez mahrema, nemojte, braću, da se neko usudi pa da kaže, ja, Rab, Allahu ekber, šta uradi? Ovo je zločin. To je pitanje koga se ravno razreš. Ti moraš imati svoje mišljenje, nije problem. I Allah ne bude zna da je preče mišljenje Hanefija i Hanbelija, da ne ide žena na hadž bez mahrema. Međutim, tu je razilaženje jako među ehlusunnetom. I to razilaženje je gdje čovjek mora imati široka prsa. Ha. Ima hadis kod Dare Kutnija da je zabranjeno ženi ići na hadž bez mahrema. Na hadž, ne na putovanje, nego na hadž. Ali hadis daif. Da je sahih, gotovo. To bi bilo presudno. Ne bi više nakon toga, kad poslanik se kaže, to je to. Ali hadis kod Dare Kutnija o zabrani putovanja žene na hadž bez mahrema, šta? Daif. A imamo vjerodostojne hadisi o zabrani putovanja. A je li odlazak na hadž putovanje? Definitivno, ostavite sad dole koje, jeli, blizu govorimo. A ko putuje? I ona mora putovati. Tako da, shodno argumentima, Allahu alem, da bi preče bilo kazati da je zabranjeno da ide. Međutim, širina je tu, u smislu da se ulema razišla, pa ko bi uzeo drugačije mišljenje, jeli, to bi imalo svoje mjesto. Samo da ne bi ovdje bilo zabune između, jel tako, Mekke i Istanbula. Razlika je velika. Jer za Istanbul smo kazali da, mislim, za putovanje ovo mimo hađa i umre, spominje šta? Imam El Begavi i Kadija i Jal, spominju čak i konsensus. Ali apsolutna većina učenjaka kažu da ne može putovati sa skupinom na ta putovanja, jel tako, izlete na kakve i ovaj... Allahu, Allahu, Allahu.
Allah.